Kako je saopštio ministar zdravlja Zlatibor Lončar, skeneri su predviđeni za kliničko-bolnički centar Zvezdara, klinički centar Kragujevac, opštu bolnicu Valjevo, zdravstveni centar Negotin i Užice, opštu bolnicu Ćuprija, zdravstveni centar Vranje, opštu bolnicu Loznica, klinički centar Srbije, polikliniku i urgentni centar. Angiosale će dobiti 4 klinička centra i opšta bolnica Valjevo. Što se tiče angiosala, angiosale će dobiti opšta bolnica Valjevo, kliničko-bolnički centar Zvezdara, bolnica Sveti Sava, klinički centar Kragujevac i klinički centar Srbije. Iz kog razloga dobijaju, jer isto imaju preko 10-15 godina stare angiosale koje moraju da se zanove, a i sami znate da ćemo imati povećan priliv pacijenata koji su do sada čekali na procedure u našim angiosalama. Isto pravilo važi, prostor i sve ostalo mora da bude pripremljeno, kadar za nove sale takođe, da se procedura odradi u maksimalno kratkom, za to predviđenom zakonskom roku, da pacijenti i lekari, odnosno medicinsko osoblje, ne bi čekali. Mislim da je ovo velika vest za sve građane Srbije. Ne sećam se da se nekad desilo u Srbiji da u danu donesemo odluku da kupimo 10, odnosno 11 skenera i 5 angiosala. Vrednost procenjena ovoga što danas smo kupili je preko 5 miliona evra. Država Srbija će za ovo dati, Ministarstvo zdravlja, preko 5 miliona evra. Mislim da to dovoljno govori. Lončar je rekao da su urađene analize i da su skeneri stari od 12 do 17 godina, da se često kvare i da su van funkcije. Novac je već prebačen bolnicama, sa direktorima je dogovoreno da sprovedu procedure nabavke u najkraćem roku kako bi za mjesec i po do dva oprema bila stavljena u funkciju. Do momenta kada nova oprema stigne, obaveza bolnica je da pripremi prostor i da izvrši obuku kadra.